ne gubi nadu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا زاهو لبريباد الله جل شانه إدنسي مصلاة السلام نبسلن يقال الله وكبسانيك محمد صلى الله عليه وسلم كاج أزيشني الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُ مُسْلِمُونَ Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha tabarak wa ta'ala istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allaha tabarak wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Draga braćo i cijenje sestre, kao što ste čuli da je tema našeg večerašnjeg predavanja i druženja ne gubi nadu. Pa ću tako na samom početku reći da nije nade onaj zemljoradnik nikada u zemlju ne bi stavio plod. Međutim, on se nada da će doći dan kada će ubrati te plodove. Da nije nade, bolesnik nikada ne bi uzeo lijek, ali se nada da će taj lijek dati svoje plodove. I zato slobodno možemo reći da je nada jedan od glavnijih faktora u čovjekovom životu. I ponekad čovjek sam kaže i sebi prizna, kaže da nije nade, ne znam da li bi više živio. Običaj predavača i oni koji pišu da na kraju izlaganja ili na kraju pisanja kažu šta je rezime i da spomenu zaključak. Međutim, ja ću to učiniti večeras na samom početku. Tako što ću reći da ako pogledamo u Kur'an, u Allahu tabaraka wa ta'ala knjigu, vidjet ćemo da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nadu ne spominje osim kao osobinu vjernika. A gubljenje nade spominje kao osobinu nevjernika i licemjera. I zato ću spomenuti Kur'anski ajet u kojem uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže وَلَا تَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللَّهِ I nemojte gubiti nadu u Allahu milost. فَإِنَّهُ لَا يَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ Jer nadu u Allahu milost gube samo nevjernici. I zato pogotovo u ovim vremenima, u teškim vremenima za jednog muslimana i muslimanku, je veoma bitno da govorimo o ovoj temi. Jer ako pogledamo u život Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i njegove ashabe i one teške momente i iskušenja kroz koja su prolazili, naći ćemo da u tim vremenima, u teškim vremenima, da Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam daje i stavlja nadu u njihova srca. Čak šta više, onog momenta kada dolaze Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i obraćaju mu se, i poslanik sallallahu alaihi wa sallam primijeti da su počeli da gube nadu, primijeti manjak nade kod njih, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam se naljuti.
A mi nećemo tako često naći u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se kaže pa se Boži poslanik naljutio, pa se je zacrvenilo njegovo lice. Međutim, jedno od mjesta ili momenata je bilo kada bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem primijetio da ashabi gube nadu. I zato znate da su ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam prolazili kroz teška vremena iskušenja. Spomenut ću samo onaj moment kada su bili u onome klancu Ebu Taliba, kada nisu imali šta da jedu, kada su, kao što se spominje, jeli lišća i tako dalje. Znači, to su bili momenti kroz koji su prolazili ko ashabi. Sa kim? Sa Allahovim poslanikom, alejhi salatu wasalam. Pa je tako zabilježio Imam Buhari u svom sahihu i Ebu Davud u svom sunenu od ashaba koji se zvao Khabbab ibn Art, radijallahu ta'ala anhu. Da ovaj ashab, opisujući jedan događaj, kaže: šekevna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaže, jednog momenta smo se požalili Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi zillil ka'be. A kaže, poslanik sallallahu alaihi wasallam je bio naslonjen u hladu Kabe. Pa smo došli i rekli: ja Rasulallah, ala tastansiru lana, ala tad'u Allah lana. Allahu poslaniče, zar nećeš moliti Allaha da nam pomogne? Zar nećeš Allahu putiti dovu za nas? Pa se kaže: wa qa'ada wa huwa muhmarrun wajhuhu. Pa i kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao i kaže njegovo se lice bilo zacrvenilo od srdžbe. I njegovo lice bilo šta? Kaže, zacrvenilo se od srdžbe. Zašto? Kao što sam spomenuo, zato što je primijetio da je došao moment da gube nadu. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kad kana man kana qablakum, kaže, u narodima koji su bili prije vas, znači među prijašnjim poslanicima, se je znalo desiti da uzmu i uhvate čovjeka, znači nevjernici, oni koji ne žele vjeru, želeći da ga kazne i da ga iskušaju, kaže, pa ga uzmu, pa mu kaže, iskopaju rupu, pa ga stave u tu rupu, osim njegove glave, pa kaže, donesu minšar, pilu ili testaru, kako ko kaže, pa ga kaže, raspolove napola. I poslije toga dođu i odvajaju, ne zadovolje se samo zločinci sa tim, nego odvajaju njegovo meso od njegovih kostiju. Kaže, وَمَا يَصْرِفُهُ ذَلِكَ عَنْ دِينِهِ. A kaže, ništa ga to ne odvraća od Allahove vjere. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima, kaže, walakinakum qaumun tasta'jilun. Al kaže, vi ste narod koji žuri. To jeste, priroda čovjeka je da šta? Da žuri. Da hoće da mu se odmah odazove na njegovu dovu, da hoće mu odmah ovo. Znači, to je priroda čovjeka. Ali ovdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i podučava ovoj velikoj stvari. I zato možda od najčudnijih primjera nade koje ćemo naći u životu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je uzor svima nama, hadis koji je zabilježio Imam Buhari i Muslim u svojim sahihima od Aisha radijallahu ta'ala anha, da Aisha, supruga Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike kaže Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže: Allahov poslaniče, doživio si od svog naroda što si doživio kao poslanik. Međutim, šta ti je najteže bilo što si doživio? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Aisha, doživio sam od tvog naroda što sam doživio, međutim najteže mi je bilo tad i tada. Pa je spomenuo događaj u Taifu, kada su ga protjerali, kada su ga kamenovali i tako dalje. Pa kaže, kada sam se vraćao, ovo je hadis duži, ja ću ga skratiti. Kaže, kada sam se vraćao, fa iza bi sahabatun kad avallatni. Kaže, dok sam tako išao iznad sebe, sam ugledao oblak koji je bio iznad mene. Fa rafa'tu ra'si. Kaže poslanik sallallahu alaihi sallam, pa sam podigao svoju glavu. Fa iza fiha Džibril. Pa sam ugledao, kaže, iznad sebe Džibrila. Pa mi je, kaže, Džibril rekao: o Muhammede, Allah ti je poslao meleka, koji je melekul džibal, melek zadužen za brda, da mu narediš da tvoj narod kazni bima šite, onako kako ti želiš. Pa sam, kaže, pogledao, pa sam vidio meleka.
Pa mi je nazvao selam i rekao mi, o Muhammede, Allah me je poslao tebi da ih kaznim onako kako ti želiš. Li te murani fihim bima šite. Da mi ti narediš onako kako ti želiš da uradim sa njima. Kaže, wa in šite atbaktu alejhim ul akhshabin. Kaže, ako želiš, ova dva brda ću prevrnuti na njih. To jeste da ono što je dole bude gore, a ono što je gore da bude dole. Pa što je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao? Kaže, bel. Ne. Kaže, bel arđu an yukhrija Allahu min ashabihim, min aslabihim, men ja'budu Allahe wahdahu, la yushriku bihi shay'a. Ne kaže, nego ja se nadam da će Allah iz njihovih kičmi izvesti one koji će obožavati Allaha jednog jedinog i Allahu neće činiti širk. Pogledajte ovaj primjer te nade. I tako vam Allaha, zar mnogi ashabi o kojima danas slušamo i o kojima govorimo, zar nisu izašli iz kičmi ovih ljudi? Ali to je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam koji je uzor svima nama. Međutim, naravno, govoriti o nadi i o negubljenju nade je široka tema, da vam odmah kažem. I osnovne dvije stvari koje moramo se upitati, odnosno dva pitanja koja moramo postaviti, jeste prvo u šta da se čovjek nada, a drugo kako da bude ta nada. Pa kada kažem u šta čovjek da se nada, svaki čovjek bio musliman, bio nemusliman, ima nade i nada su nešto. Međutim, kao vjernik, prvo se nadamo u šta? Da će nam uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala oprostiti. I da će doći dan kada će čovjek ući u džennet i kada će on biti rečeno uđi, tebi je oprošteno. Uđi, Allah tebareke ve ta'ala je zadovoljan sa tobom. Svak od nas sigurno u svom životu ima neke grijehe za koje misli da su manje više teški. Da se ogriješio prema nekome. Da se ogriješio prije svega prema Allahu tebareke ve ta'ala. I kaže gospodaru, kaže u sebi, hoće li mi biti oprošteno ili neće? Pa se nadamo da nam ti grijesi budu oprošteni. Pa također svako od nas ima neku tegobu za koju želi da bude od njega otklonjena. Ili pak s druge strane ima želju koja želi da mu se ostvari. Svaki čovjek ima nade. I u to, u ove stvari, vjernik može da se nada. Međutim, na koji način da se nada? Jer, draga braći i cijene sestre, postoji nada koja je ispravna i koja je bila kod Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. I postoji ona nada koja je lažna. Ona nada koja je lažna jeste, na primjer, da čovjek griješi i dođe, šejtan kaže, čini ti to i dalje. Doći će, oprostit će ti Allah, tebareke ve ta'ala. To je nada koja je lažna. Ispravna nada jeste ona da se pokaješ i ostaviš to i nadaš se da ono što si učinio, da će ti Allah, tebareke ve ta'ala, oprostiti. To je ispravna nada. I zato ispravna nada mora da se gradi na temeljima. A to je prije svega da čovjek zna, draga braćo i cijene sestre, da čovjek putuje ka Allahu tebareke ve ta'ala. I onog momenta kada si spoznao ili spoznala da putuješ Allahu tebareke ve ta'ala, onda znaj da si krenuo ili krenula putem ispravne nade. Jer svak od nas, svaki dan njegovog života koji prođe, prošao je jedan dan tog putovanja. I zato ću vam samo spomenuti događaj sa poznatim učenjakom iz generacije Selefa Fudail ibn Iyadom, koji jedne prilike u razgovoru sa jednim čovjekom rekao tom čovjeku, kaže, kem etete alejk? Kaže, koliko imaš godina? Pa mi ovaj čovjek rekao, si tu nesene. Imam 60 godina. Pa mu kaže Fudail ibn Iyad, kaže, munzu sitine sene, wa anta tasiru ila Allah. Kaže, ima 60 godina. Kako ti ideš Allahu i skoro da si došao. Skoro 60, ti 60 godina ideš i skoro da si došao. Pa ovaj čovjek kada je čuo ove riječi koje su ostavile traga na njegovo srce, kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Svi smo Allahu i Allahu se vraćamo. Znači, riječi koje se kažu kada se čuje neka nedaća. Pa mu kaže ovaj učenjak, kaže, šta si to rekao? Kaže, rekao sam, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Svi smo Allahovi, Allahu se vraćamo. Kaže, znaš li ti šta znače te riječi? Kaže, ne znam, poduči me. Pa kaže, riječi, inna lillahi znače, svi smo Allahovi, znači, ana abdun lillahi. Ja sam Allahov rob.
A te kaže riječi i Allahu se vraćamo, znači i ja ću se vratiti Allahu. Pa mu kaže ovaj učenjak, kaže femena alime, pa kaže ko bude znao da će se vratiti Allahu, on zna da će pred Allahom stajati. Ako zna da će pred Allahom stajati, on zna da će biti pitan. A kaže onaj koji će biti pitan, on mora da spremi odgovor. Pa mu kaže ovaj čovjek, a kaže femel hila, kaže kako, kakav odgovor, kako, šta da radim? Pa mu kaže Fudail ibn Iyad, kaže tuhsinu fima baqiya yughfar laka ma mada. Kaže čini dobro u onome što ti je ostalo od života. Biće ti oprošteno ono što je prošlo. I zato Allahovi robovi, svakog dana mi smo bliži i bliži tom cilju. Kao čovjek kada puti autobus negdje pa kaže ostalo je sat, ostalo je pola sata, ostalo je 15 minuta. Svaki dan mi smo bliži da dođemo do tog cilja koji se zove smrt. I zato nada, ako bude građena, još jednom ponavljam i kažem, na temeljima Kur'ana i sunneta, na ispravnim činjenicama, ona će biti ispravna nada, inače to je lažna nada. A od ispravne nade jeste da znamo kao vjernici koji učimo Kur'an i sunnet Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam, da je čovjek u osnovi na gubitku. Ako pogledamo Kur'an i sunnet, još jednom kažem, čovjek je u osnovi na gubitku. I zato imamo kratku kur'ansku suru, koju svi znamo, za koju imam Šafija kaže da je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala objavio samo ovu kur'ansku suru. Kao dokaz protiv ljudi bilo bi dovoljno. To jest da ništa u drugih ajeta kao dokaz protiv čovjeka nije objavljeno osim ove kratke kur'anske sure bilo bi dovoljno. A to je sura Wal Asr. Inna l'insana lafi khusr, tako mi vremena, kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, inna l'insana lafi khusr, čovjek je u istinu na gubitku. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ali osim oni koji vjeruju i koji dobra djela čine. Jedni drugima preporučuju istinu, jedni drugima preporučuju strpljenje. Znači ova kur'anska sura kao da ti kaže svaki čovjek, svaka zajednica je na gubitku, osim oni koji se okite sa ove četiri osobine. I također je zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu. Hadis u kojem Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kaže da će uzvišeni Allah tebareke ve taala na sudnjem danu se obratiti Adamu i da će mu reći ja Adam, o Adam. Pa će Adam alaihi salam odgovoriti i reći labbejke ve sa'dejke, odazivam ti se. Pa će čuti glas kako mu kaže inna Allaha ya'muruka an tukhrija min zurriyatika ba'than ila an-nar. Allah ti naređuje da iz svog potomstva, to jest od ljudi, da izvedeš skupinu za džahannama. O Ademe, Allah ti naređuje da iz potomstva, odnosno od ljudi, izvedeš skupinu za džahannama. Pa Adam a.s. kada ovo čuje, šta će reći? Ja rabu oma ba'thu nar. Gospodaru, šta je to skupine za džahannama? Pa će mu reći, min kulli alfin. Kaže, iz svake hiljade, tis'u mi'atin wa tis'atun wa tis'un. Iz svake hiljade da izvedeš 999 za džahannama, a jedno za džanneta. I svake hiljade ljudi da izvedeš 999 za džahannama, a jedno za džanneta. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, to je momenat hina idhin tada'u l'hamilu hamlaha, kaže to je momenat na sudnjem danu kada će trudna žena pobaciti svoj plod وَيَشِيبُ الْوَلَدِ, i kada će dijete malo posjediti. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam tada citirao ajet وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَ وَمَا هُمْ بِسُكَارَ, i ti vidiš ljude kao da su pjani, ali oni nisu pjani. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيد, ali je Allahova kazna žestoka. Pa se kaže u hadisu فَشَقَّ ذَلِكَ عَنَ النَّاسِ, pa je to toliko teško palo ljudima, to jeste ashabima koji su slušali ovaj hadis, hatta tagayyarat wujuhuhum,
da su se njihova lica, lica ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam promijenila. I zato Allahovi robovi na sudnjem danu ono što će doživiti svako od nas i koje je sada prisutan ovdje jeste da će Adamu alaihi salam biti rečeno izvadi iz svaki hiljadu ljudi 999 za džahnama. Da nas Allah tabarak wa ta'ala od toga sačuva. Ovaj put koji smo spomenuli, ovo putovanje ka Allahu tabaraka wa ta'ala, mora, draga braćo i cijene sestre, da bude građeno na jakim temeljima. Kao što svaki predmet, svaka građevina, svaka stvar ima predmete, ima temelje ili osnove, tako i ovaj put. Međutim, ono što je temelj svakog temelja i osnova svake osnove u našem putovanju ka Allahu tebareke ve taala jeste nešto što se zove tevhid. A to je Allahova jednoća, ili da kažemo da spoznamo Allahovu jednoću i Allahovu veličinu onako kako to treba. Da spoznamo Allahovu tebareke ve taala jednoću i veličinu onako kako treba. I zato znamo stvari koje smo učili da čovjek ako umre na tevhidu, da je sebi spriječio vječni boravak u džahnemu. Međutim, ne znači to da u džahnem ne može da uđe radi svojih grijeha. Međutim, ako osoba upotpuni svoj tevhid, može da se desi da uđe u džennet bez polaganja računa, to jeste bez da prethodno nije ušla u vatru. Međutim, ono što želim ovdje da vam kažem, jeste u stvari da se prisjetimo Allahove tebareke ve taala jednoće i Allahove tebareke ve taala veličine. Jer zapamtite da nema stvari koja više uljeva nadu u čovjekovo srce, kakva god da bila njegova nada, kao što to uljeva tevhid, odnosno Allahove tebareke ve taala jednoće. I kao primjer ću vam samo ukratko spomenuti i podsjetiti se o Allahove tebareke ve taala jednoće, gdje nam govori o njoj u najuzvišenijem ajetu Kur'anu, a to je ajetul Kursi. I ne sumnjam da svak od nas, draga braći i cijene sestre, zna ovaj kur'anski ajet. Međutim, ovdje ću vam kroz primjer pokazati koliko je onoga što znamo na pamet, međutim, ne znamo značenje toga. I koliko fali našim dušama i našim životima da znamo značenje toga. Jer ne, nije mjerilo zdravog srca da samo koliko srce može da uči Kur'ana ili ne može. Nego je mjerilo zdravog srca kako Kur'an ostavlja traga na nas. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže i kada im se uče naši ajeti, to povećava njihovo vjerovanje. Znači mjerilo je ovdje također, jeste kako Kur'an ostavlja traga na naše srce. U ovom najuzvišenijom kur'anskom ajetu, a to je ajetul Kursi, i zato je najuzvišeniji, najveći ajet u Kur'anu, zato što govori Allahu tebareke ve taala veličini. U ovom kur'anskom ajetu između ostalog Allah tebareke ve taala kaže: "Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ard." Njegov kursi obuhvata nebesa i zemlju. Ono što mi nekad razmišljamo jeste da kažemo: "Bože, kolika je ova zemlja? Kolika je ova zemlja? Koliko je ovo što mi vidimo iznad sebe?" Međutim, ovo što mi vidimo iznad sebe kad pogledamo ne može da dođe do prvog zemaljskog neba. Međutim, zamislite jedno zemaljsko nebo, pa drugo, pa treće, pa četvrto, pa peto, pa šesto, pa sedmo. Znači, ti sedam nebesa je odnosu na nešto što se zove kursi. A to je dio Allahovog tabaraka wa ta'ala arša, prijestolja. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas podučava da je ti sedam nebesa u odnosu na kursi kao da neko od nas uzme neku halku, neku minđušu, na primjer, i baci u pustinju. Tolična je ta minđuša u odnosu na pustinju, tolično je sedam nebesa u odnosu na kursi. A u sunnatu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, je došlo da je kursi mjesto Allahovih stopala, onako kako dolikuje Allahu tabaraka wa ta'ala. I da je opet taj kursi u odnosu na arš, kao odnos sedam nebesa prema kursiju. Znači, kao da uzmeš neki mali predmet i baciš ga u pustinju. Tolišni je kursi u odnosu na arš. I sad Allahovi robovi zamislite arš. A kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam,
وفوقه الرحمن عايزنا أرشا ميلوستبي ولا يخفى عليه شيء من أعمال بني آدم إنشت مني نبوزناتو od dijela sinova Adama. I zato Allahovi robovi, kad učimo ovaj kuranski ajet, pogledajte Allahu veličinu. Prisjetite se Allahove veličine. Šta je ova nebesa i zemlja u odnosu na kursi? Šta je u odnosu na arš? Šta je u odnosu na Allaha tabaraka wa ta'ala? Taj naš gospodar kojeg znamo koliki je. Zar možemo ponekada posumnjati pa reći može li se Allah odazvati mojim dovama? Može li Allah otkloniti moju nedaću? Može li Allah ispuniti moju želju? Taj Allah tabaraka wa ta'ala koji je toliki, koji nas je upoznao sa svojim imenima i svojim svojstvima, Allah dželle šanuhu voli da se pita. I voli da od njega tražimo. Ljudi ne vole da od njega tražiš. Dođeš čovjek koji je jedan put, dva put, tri put, više babi dosadi njegovo dijete. Da, dao sam ti jedno, dao sam ti. Postao si veliki, Allah imant. Allah tebareke ve taala što ga više pitaš, Allah tebareke ve taala te više voli. Allah tebareke ve taala što više pitaš i od njega tražiš, Allah tebareke ve taala te više voli. I zato pogledajte, nekada čovjek čuje za dobrotu nekog čovjeka, nekog vladara, nekog pa poželi da dođe kod njega ne bi mu nešto dao, jer je čuo o njegovoj darežljivosti. Pa kako tek darežljivost Allah tebareke ve taala. Međutim, Allahovi robovi, ovdje ostaje stvar koja je vezana za nas, a to je naše upućivanje dove. I da upućujemo Allahu tebareke ve ta'ala dove. I da tražimo od Allaha tebareke ve ta'ala. Jer kao što sam rekao da uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala voli da se pita i što ga više pitaš, ti si mu draži. Međutim, ovdje sada pitanje koje postavljam, koje ja mogu postaviti sebi, a i vi vama, svako od nas može postaviti sebi. Gdje smo mi u našim željama, potrebama, onome što želimo? Gdje smo mi, koliko mi tražimo od Allaha tabaraka wa ta'ala? Nekada imaš neki problem pa sjedneš sa nekim na kafu, pa sat, dva, tri u komadu pričaš o svom problemu. I kako želiš ovo, kako želiš ovo. Međutim, da digneš ruke pet minuta puno ti. Da digneš ruke pet minuta puno ti. Da ostaneš na seđdi pet minuta, o tome da ne govorim. I zato onaj prvi kojeg čovjek treba da pita i od kojeg samo treba da traži jeste uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala. Druga stvar, draga braći i cijene sestre, naš put ka Allahu tabaraka wa ta'ala treba da se temelji na poimanju vjere onako kako su poimale prve generacije. To znači ono što mi često puta kažemo, slijedjenje sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i klonjenje svakog vida novotarija u vjeri. Ono što želim ovdje večeras da spomenem zajedno sa vama, da se podsjetim i prisjetim, jeste da generacija ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Allahovi robovi, da je to najbolja generacija posle poslanika koja je hodila zemljom. To je bila najbolja generacija. To je bila generacija koju je pohvalio Allah i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam da su oni sa njima zadovoljni. To je bila generacija koja je najbolje znala Allaha i najbolje znala poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I Allah tabaraka wa ta'ala i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam su volili ovu generaciju. I Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i Allahovi robovi odgojio ovu generaciju. I kao što ćemo vidjeti da nema generacije bolje od ove generacije. I čovjek ako želi da bude na istini i na ispravnom poimanju Kur'ana i sunneta, na njemu je samo jedno. Da vidi na čemu je bila ova generacija i kako su poimali vjeru i da on isto tako poima. I zato Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je volio ashabe. A i ashabi su volili njega. I Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ih odgajao onako kako mu je došlo u Kur'anu, onako kako mu je došlo objavom. Pa je tako, kao primjer ću spomenuti, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ashabe uvijek vezivao za Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog. I svaku priliku koristio da ih podsjeti na Allaha jednog jedinog. I da će njihova najveća nagrada u džennetu biti
gledanje u Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa je tako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježima muslim u svom sahihu, jedne prilike kad je vidio mjesec, kad je vidio pun mjesec. A mjesec je, kao znamo, inspiracija ljudima da pišu, da poezi, znači razne stvari. Pa je poslanik alaihi salatu wa sallam, kada je vidio mjesec, rekao ashabima, hel tu darune fi ru'yati al-qamar? Kaže, da li vi sada možete da vidite ovaj mjesec? Da li vi sad imate poteškoću da vidite ovaj mjesec? Pa rekoše Allahu, pa rekoše ashabi, Allahu poslaniče, možemo da vidimo, nemamo nikakvu poteškoću. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, kao što sada gledate ovaj mjesec, gledat ćete u Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam vezali svoje srce za Allaha i vezali su svoje srce za Kur'an. Pa su čitali Allahu tabaraka wa ta'ala knjigu, čitali su Kur'an i učili su Kur'an kao da su im to pisma i spisi od njihovog gospodara subhanahu wa ta'ala. Pa su tako i noć i dan provodili u ibadetu, a posebno noći. Toliko su provodili noć u ibadetu da je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala spomenuo u Kur'anu. Allah tabaraka wa ta'ala je učinio da se spomenu u Kur'anu u ajetima koji će se učiti sve do sudnjeg dana. Pa kaže Allah tabaraka wa ta'ala, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima. Kaže, pa zar onaj koji noći svoje provodi u ibadetu, sajidan wa qa'ima, na sajdi i na kijamu, jahzaru l-akhirata, koji strahuje od akhirata, wa yarju rahmata rabbi, i nada se nagradi od svog gospodara. Pa Umar radijallahu ta'ala anhu govorio, kaže, ovo je objavljeno povodom Osmana radijallahu ta'ala anhu. Jer Osman radijallahu ta'ala anhu je znao da prouči cijeli Kur'an u jednoj noći. Pa ashabi koji su spoznali Allaha tabaraka wa ta'ala, spoznali su svoje duše. I spoznali su svoj odnos i svoje stanje sa Allahom tabaraka wa ta'ala. Jer kao što kaže Allah tabaraka wa ta'ala, bel insanu ala nafsihi basira, walau alqa ma'azira. Čovjek je dokaz protiv sebe, pa makar dolazio sa opravdanjima. I zato, draga braći, cijene sestre, nama nekada dođe neko da nas posavjetuje. Može dođe da nas posavjetuje, da nas podsjeti. Međutim, svak od nas najbolje zna svoje stanje i svoju manjkavost prema Allahu tabarak wa ta'ala. Pa su ashabi, kada su spoznali Allahu veličinu, spoznali sebe i bili iskreni prema sebi, i kada bi pogriješili, kajali bi se i dolazili bi sa teubom, koliko god da je to koštalo. Jer su bili ljudi. Nisu bili meleki, niti su bili nepogrešivi. Pa je tako zabilježio imam Muslim u svom sahihu poznati događaj sa ashabom koji se zvao Ma'iz ibn Malik. Ashab koji je počinio blud sa ženom iz premena, odnosno koja se zvala Ghamidije. Pa je došao ovaj čovjek Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam i rekao Allahom poslaniče, učinio sam zinaluk, tahirni, očisti me. Pa poslanik alaihi salatu wasalam rekao, jesi ti lud, kaže. Rekao ashabim, pogledajte, je li ovaj lud? Je li popio alkohol? Šta govori? Pa je došao jednom, došao drugi put, došao treći put. Kad je došao četiri put, Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam, poslanik naredio da se kamenuje do smrti. Međutim, nadugo posle toga došla je žena Ghamidija, koja kaže, Allahov poslaniče, inni kad zanaitu fatahirni, Allahov poslaniče, učinila sam blud, pa me očisti. Pa je poslanik rekao, idi. Pa se ova žena vratila. Pa kaže, Allahov poslaniče, jer to hoćeš da me vratiš kao što si vratio Ma'iza? Fa wallahi inni la hubla. Kaže, tako mi Allaha, ja sam trudna od tog zinaluka. Pa rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, idhabi hatta talidi. Idi dok ne rodiš. Kada rodiš, onda dođe ako hoćeš. Odnosno, vidi šta ćeš. Pa je žena otišla i rodila. I došla sa djetetom i rekla, Allahov poslaniče, hadha kad walat. Allahov poslaniče, rodila sam. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, idi. I doji to dijete i kada ga odbiješ, onda mi ponovo dođi. Pa je došla ta žena nakon što je odbila to dijete, u fi jedihi hubz. A to dijete u svojoj ruci držalo hljeb. I rekla, Allahov poslaniče, ja sam ga odbila, izvrši nada mnom Allahovu kaznu. Pa Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da se nad njom izvrši Allahova subhanahu wa ta'ala kazna. A to je bila kazna do smrti. Znači, pogledajte čistote njihovih duša i nakon što bi počinili neki od grijeha da nas Allah tabaraki wa ta'ala od toga sačuva. Pa najvrijednije što su ashabi u svojim životima imali
je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je bilo nešto što je bilo najskuplje, to je bilo nešto što je bilo najvrednije. Jer kao što sam rekao, oni su volili Allahovog poslanika, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je volio njih. I ako bi se desilo da bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bojkotovao, to bi bilo zato što im je želio hajr. I kada bi ih bojkotovao, oni su ga isto volili tada kao što su ga volili prije. I zato poznat vam je slučaj koji se spominje u suri Teube sa trojicom, među kojima je bio poznati ashab koji se zvao Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik je izostao sa pohoda, sa bitke na Tabuk. Pa ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bojkotovao i naredio ashabima da ga bojkotuju. Pa kaže Ka'b ibn Malik, a to je duži hadis u Buhari, kaže, dolazio bi i kaže, ne znam da li bi mi ljudi odazvali na selam ili ne bi. Pa kaže, dolazio bi poslije namaza Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam wa usallimu alaihi. I nazvao bi salam Allahovom poslaniku alaihi salatu wa sallam. Wa anzuru ila hal harraka šefetejhi amla. I kaže, gledao bi u njegove usne, da li ih je pomakao ili nije. To jeste, da li mi odgovorio na selam ili nije. Pa kaže Ka'b ibn Malik, wa usariquhu an-nazar. I kaže, ja bi ga kriomice gledao. Kaže, fa iza aqbaltu ala salati nazara ilay. A kaže, ja kad bi stao na namaz, kaže, vidio bi da poslanik sallallahu alaihi wa sallam gleda u mene. Wa iza altafattu nahvahu a'rada anni. A kaže, kad bi ja pogledao u njega, on bi od mene okrenuo pogled. Pogledajte tako vam Allaha ove ljubavi prema Allahovom poslaniku alaihi salatu wa salam. Omer radijallahu ta'ala anhu, a znamo ko je bi Omer radijallahu ta'ala anhu, ashab kojem je zagarantovan džennet. Kad je ubodan i kada su ljudi vidjeli da će preseliti i kada je vidio da će preseliti, šta je rekao Omer radijallahu ta'ala anhu? Zovno je svog sina Abdullaha i rekao, babo ti je ostao dužan toliko i toliko, odnosno pogledajte koliko sam ostao dužan. Pa su vidjeli da je dužan toliko i toliko. Pa je rekao Omer radijallahu ta'ala anhu, recite da se taj moj dug vrati. Druga stvar nakon tog duga što je uradio Omer radijallahu ta'ala anhu, a hadis je također u Buhari, jeste da je rekao svom sinu Abdullahu, kaže, idhab ila ummil mu'minina Aisha. Kaže, idi kod majke pravovjerni, kod Aisha radijallahu ta'ala anha. I reci joj Omer ibn al-Khattab. A kaže, nemoj joj reći emirul mu'minin, nego joj reci samo Omer ibn al-Khattab, te salami. I kaže, traži od tebe izun da bude ukopan ma sahibihi. Da bude ukopan zajedno sa svojom dvojicom drugova. Pa je otišao Abdullah ibn Omer kod Aisha radijallahu ta'ala anha i ušao kod nje i našao je kako plače. I rekao joj, Omer ibn al-Khattab ti naziva salam. I kaže, traži od tebe izun da bude ukopan zajedno sa svojom dvojicom prijatelja. Zato što je to bila soba Aisha. I poslanik je tu umro i tu je zakopan. I tu je zakopan Ebu Bekr. Ona je bila vlasništvo Aisha. I Aisha radijallahu ta'ala anha je htjela kada umre da tu bude ukopana. Međutim, Omer je na samrti poslao svog sina da zatraži od nje izun da on tu bude ukopan. Pa kada je ušao, našao je kao što sam rekao da plače i upitao. I Aisha radijallahu ta'ala anha je rekla, kaže, to je bila stvar koja sam čuvala za sebe, ali kaže, danas ću je dati. To jeste poklonit ću je Omeru. Pa je Abdullah ibn Omer se vratio i ušao u kuću, ušao u sobu Omera, gdje je bio Omer ležao. I kada su mu rekli da je ušao Abdullah ibn Omer, rekao, irfa'uni, dignite me. I kada je vidio Abdullah ibn Omera, rekao je, šta je rekla? Pa je Abdullah ibn Omer rekao, hvala Allahu, dozvolila je. Pa je rekao Omer radijallahu ta'ala anhu, kaže, alhamdulillah, hvala Allahu. Wallahi ma kane še'i ahamme ilaje min zalik. Kaže, tako mi Allaha, nije mi bilo stvari koja mi je bila draža od te stvari. Koja mi je bila bitnija od te stvari. Od koje stvari? Od stvari da bude ukopan pored Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato što je Allahov poslanik alaihi salatu wa salam, Allahov robov, bio najvrijednija stvar koju su ashabi radijallahu ta'ala anhu imali. Najvrijednija stvar u kojoj su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam gledali. To je bio Allahov Rasul sallallahu alaihi wa sallam.
Zato što je vezao za Allaha tabaraka wa ta'ala. Zato što je vezao za Allaha tabaraka wa ta'ala knjigu. I njihov cilj, i njihov izhod, i njihov rezultat nije bio dunjaluk. I ako bi dobili nešto od dunjaluka, to bi posjetilo na one koji su ih pretekli. Pa je tako jedne prilike Abdurrahman ibn Auf postio i donijeli su mu da iftari, međutim hrana je bila bolja. Pa Abdurrahman ibn Auf pogledao u to i rekao: Wallahi, laqad qutila Mus'ab ibn Umair wa kana khayra minni. Kaže, ubijan je Mus'ab ibn Umair, a kaže, tako mi Allaha, bio je bolji od mene. Kaže, kada su trebali da ga ukopaju, kaže, čefin mu je bio toliki, ako bi ga stavili, ako bi pokrili njegove noge, otkrilo bi njegovu glavu. Ako bi pokrilo njegovu glavu, otkrilo bi njegove noge. To je bio Mus'ab ibn Umair, ashab Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, koji je otišao na dunjaluk, nije nimao ni čefina da ga pokriju, ali imao je to što su njegove oči gledale Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasalam. I zato, kao što rekao, to je bila generacija. To je bila najbolja generacija. I zar mi, ako hoćemo vjeru, možemo da uzimamo vjeru od nekog drugog, a ne od ashaba Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasalam. I zato, tako mi Allaha, ono što, u što nisu vjerovali ashabi i što nisu znali po pitanju vjerenja, što tada nije bila vjera, tako mi Allaha, ne može ni danas da bude vjera. Ono što tada nije bilo vjera, ne može ni danas da bude vjera. Ono što ashabi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, nisu praktikovali od vjere, danas ne može da bude vjera, niti može da se vjeri pripisuje. I zato su islamski učenjaci imali jedno lahko i kratko pravilo po pitanju novotarija. Kaže, šta je novotarija? Kaže, novotarija je ono što nije znao ni Ebu Bekr ni Omer. I tako mi Allaha, Ebu Bekr i Omer, znači, niko od njih nije znao niti za mevlude, niti za učenje Kur'ana za umrle, niti hatme, niti jasine, niti su posjećivali jedni drugima turbeta ili mjesta gdje umiru i tako dalje. I zato danas ove stvari, Allahovi robovi, ne mogu nikako da se pripišu Allahove i tabaraka wa ta'ala vjeri. Kogod da ih pripisivo, da ih pripisivo. Ono što nije znao Ebu Bekr i Omer i Osman i Alija, ono što tada nije bila vjera, ni danas Allahovi robovi ne može da bude vjera. I zato neka se Allaha tabaraka wa ta'ala boji. Neka se Allaha tabaraka wa ta'ala boji onaj koji vjeru ne tumači onako kako su tumačile prve generacije. I onaj koji vjeri pripisuje ono što nije od Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. Od glavnih stvari, draga braćo, i od glavnih temelja ovog našeg putovanja i glavnih temelja naše ispravne nade jeste da naše vjerovanje bude popraćeno djelima. Jer ako pogledamo u Kur'an, a isto tako u sunnet Allahovog Rasula sallallahu alaihi wasallam, vidjet ćemo da se nikada ne spominje vjerovanje, a da se ne spominju djela. To nikada nećemo vidjeti. Pa uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala uvijek kaže oni koji vjeruju i koji čine dobra djela. Međutim, ono što želim ovdje ukratko da spomenem jeste sljedeće. Da postoje djela koja čovjek mora da čini. Znači, dobra djela koja čovjek mora da čini. I postoje grijesi koje čovjek mora da se kloni. Nisu svi grijesi isti. Postoje grijesi koji čovjek učini, izlazi iz Allahove tabaraka wa ta'ala vjeri. A postoje koji, ako je učini, on je musliman, ali on griješnik. Pa, na primjer, koji psuje vjeru ili smijava vjeru, hoćemo li zato ga reći da je griješnik? Ne, taj čovjek otpao da Allahove tabaraka wa ta'ala vjeri. Međutim, čovjek, na primjer, zna da je alkohol zabranjen i alkohol pije. Za njega ćemo reći da je griješnik. Isto tako kada je u pitanju činjenje dijela. Čovjek, ako zna u svom srcu la ilaha illallah, on mora da šta? Da kaže jezikom la ilaha illallah. Znači, postoje dijela sa kojima moraš doći da bi tvoje vjerovanje bilo ispravno. A najvažnije dijelo od tih dijela, Allahovi robovi, jeste obavljanje namaza. I zato, ako pogledamo Kur'an i sunnet i život prvih generacija, vidjet ćemo da čovjek ne može da kaže ja sam musliman, a da namaz ne obavlja. Ili da kažemo da čovjek ne može da čovjek bude bez namaza da kaže ja sam musliman. Znači, to su dvije stvari koje se ne mogu spojiti.
Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u Kur'anu, među prvim kur'anskim ajetima, kada govori da je ovo Kur'an knjiga u kojoj nema sumnje, kaže oni koji yuqimuna salat, oni koji namaz obavljaju. Pa uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala govoreći o onima koji će biti bačeni u Jahannam, govoreći o dijalogu sa stanovnicima Jahannama, gdje će oni na svoji, preko svojih jezika reći šta je u Jahannam bacilo. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže: قالوا ما سلككم في سقر شتوا سيباتلو او سقر شتوا سيباتلو جهنم فبرва صار који ће споменти да нас الله تبارك وتعالى сачува јесте да ће рећи لم نكن من المصلين нисмо били од оних који намаз обављају нисмо били од оних који намаз обављају ако погледамо у суннет аллаха и расула صلى الله عليه وسلم наћемо ову ствар идентичну ко што је дошло у куран Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježio Imam Tirmizi u svom sunanu, od Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu kaže: inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah, min 'amalihi as-salah. Kaže, prva stvar za koju će čovjek polagati račun na sudnjem danu jeste namaz. Pa kaže Allahu Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ako mu namaz bude dobar, sve će drugo, kaže, biti dobro. Ako mu namaz ne bude dobar, ništa mu drugo neće biti dobro. Allahovi robovi. I zato od osnovnih stvari u životu jednog vjernika, u životu jednog mu'mina, jeste obavljanje namaza. I zato, kada su pitali jednog poznatog ashaba, to je Džabir ibn Abdullah, pitao ga je Mujahid, a Mujahid je bio poznati komentator Kur'ana, pa ga je upitao: ma kana yufarraku bejna al-kufr wal imani indakum min al-a'mali ala ahdi Rasulillah, sallallahu alaihi wa sallam. Upitao je ashaba: šta je to kod vas razlikovalo vjerovanje od nevjerovanja u vremenu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam? Znači, zamislite sada da slušate da neko pita ashaba: da mi Boga ti reci, po čemu se je to razlikovalo vjernik od nevjernika kod vas? Ne kod tebe, nego kod vas ashaba općenito. Pa kaže Džabir ibn Abdullah: salat, kaže namaz. Stvar po kojoj se razlikovalo vjernik od nevjernika, Allahovi robovi, je bio namaz. I zato ne može čovjek biti vjernik bez ovog stuba. I zato da Allah tabarak wa ta'ala popravi naše stanja i da oni koji su nemarni prema ovoj stvari, da se pokaju Allahu tabarak wa ta'ala. Jer kao što je došlo na jeziku našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da prva stvar za koju će čovjek biti pitan jeste namaz. Poslije toga Allahovi robovi dolaze drugi grijesi. Kao što sam rekao, nisu svi grijesi na istom stepenu. Naravno, govor o grijesima je široka tema, međutim, ono što je bitno da spomenem večeras ovdje, jeste da nema stvari koja više sprečava naše dove da stignu do Allaha tabaraka wa ta'ala od naših grijeha. To jeste najveća prepreka na putu naše nade jesu naši grijesi. I zato, ako hoćete, slobodno možemo reći da dova koju uputimo da ima svoj put, a da su grijesi prepreke i kamenja koja se pojave na tom putu. Međutim, grijesi, Allahovi robovi, imaju, odnosno ostavljaju trag i na dunjaluku, i u kaboru, i na ahiretu. Znači, grijesi ne samo da će biti kao što mi mislimo na ahiretu, pa dobro, možda nam Allah oprosti. Grijesi ostavljaju traga, kao što rekao, i na dunjaluku, i u kaboru, i na ahiretu. Zašto spominjem ovdje sve ove tri stvari? Zato što želim da podsjetim na ovu stvar koja se zove kabor. A to je da ima jedan svijet koji se zove svijet u kaboru, ili svijet u berzahu, gdje čovjek će osjetiti bol i patnju ili uživanje i tijelom i dušom. I zato je zabilježio Imam Buhari i Muslim u svojim sahihima od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam prošao pored dva kabura, pa da je rekao: njih dvojica se sada kažnjavaju, međutim ne kažnjavaju se radi velikih stvari. Kaže, jedan od njih se nije čuvao mokraće, a drugi je prenosio ljudski govor sa ciljem da ljude posvađa. Postoji jedan duži hadis koji je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu od Samure ibn Džunduba radijallahu ta'ala anhu, gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam
opisuje jedan svoj san, a san poslanika je istina, gdje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam vidio kako ljudi bivaju kažnjavani. I odmah da podsjetim da je to poslanikovo sallallahu alaihi wa sallam obavještavanje, da je to Allahova tabaraka wa ta'ala milost, odnosno blagost prema ljudima, da ih je obavijestio zašto će biti kažnjeni. Jer, draga braćo, kao što pogotovo kada su sada noći hladne, svak od nas legne, pa se pokrije, pa se utopli, treba da zna da će tako doći moment kada ćemo ležati i biti pokriveni, međutim pokriveni čefinima. I to je moment koji će zasigurno snaći svakoga od nas. Međutim, tu ćemo ležati sami i tu nam ništa više neće biti od pomoći osim naša djela. Pa i kad vrijeme bude prolazilo i kad oni čefini počeli da truhnu i da zemlja ulazi u naše tijelo i da tijelo truhne i da ti zemlja uđe u usta i nos, i dalje će sa nama ostati naša djela. I tu u tom kaburu će biti i dalje ili nagrađivanje ili kažnjavanje. Pa u ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da je išao i kaže da je prošao pored čovjeka koji leži, a drugi čovjek iznad njega drži veliki kamen koji baca na njegovu glavu i razbija njegovu glavu. I svaki put kada se njegova glava razbije, on ode, uzme opet taj kamen i opet mu tako razbija glavu i se tako do sudnjeg dana. Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je vidio, rekao subhanallah. Rekao subhanallah, šta je ovo? Pa smo rekli, idi dalje. Pa smo, da sad skratim, na kraju rekli da je to čovjek kojem je dat Kur'an. Međutim, nije po njemu radio. I čovjek koji je znao da prespava namaz. Ne da je ostavljio namaz, nije da nije imao namaza, nego imao namaz, ali znao da namaz prespava. Pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam nastavio dalje da ide. Pa je došao do čovjeka kojeg drugi čovjek kažnjava jednom željeznom kukom. Kallub min hadid. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, taj drugi čovjek uzme kuku, pa mu kaže, da tako kažem, razvali njegova usta i podere sve do njegovih ušiju, pa onda od očiju do ušiju, pa od nozdrva do ušiju, jednu stranu. Pa kaže, ode na drugu stranu. Pa se onda opet vrati na prvu stranu, pa opet ode na drugu stranu. I sve tako do sudnjeg dana. Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada je vidio ovo, rekao, subhanallah, šta je ovo? Pa su mu rekli da je to čovjek koji laže, koji u komunikaciji sa ljudima koristi laž. Pa su mu rekli, meleki, idi dalje, nastavi. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam spomenuo, pa je poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo da je vidio građevinu koja je na dnu široka, a na vrhu uska. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a u njoj se nalaze ljudi, muškarci i žene pomiješani, urat bez odjeće. A ispod te građevine je vatra koja svaki put kad se zapali, ti ljudi samo što gore da izađu, ali oni ne mogu nikako da izađu. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam i kada je ovo vidio, rekao subhanallah, šta je ovo? Pa su mu rekli, ovo su zunat, ovo su oni koji su činili zinaluk. Znači, ovo je način kako će biti svi ovi ljudi kažnjavani u kaburu prije sudnjeg dana, prije džahannama, da nas Allah tabaraka wa ta'ala toga sačuva. Međutim, draga braći i cijene sestre, od najvažnijih dijela koje čovjek treba da ima i vodi računa o njima, jeste dijelo koje se zove čistota srca. I ovo nije ono što ljudi kažu, ma meni je srce ispravno. Ne. Znači, srce je uzrok svemu. Pa ako je čovjek loš na dijelima i na jeziku, to znači da mu je srce pokvareno. Ako čovjek želi da njegovi organi budu dobri, da budu u pokornosti Allahu tebareke ve taala, neka izliječi svoje srce. I zato uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže, govoreći o sudnjem danu, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Na dan
kada neće koristiti ni imetak, niti djeca, osim ko Allahu tabaraka wa ta'ala dođe zdravog srca. Zdravo je srce, možemo reći sve ono prethodno što smo spomenuli. Srce koje je spoznalo Allaha kako treba, koje praktikuje vjeru, kako je praktikuo Allahov Rasul sallallahu alaihi wa sallam, koje se kloni harama i tako dalje. Međutim, ono što ovdje želim da spomenem i sad im da završim naše večerašnje druženje, jeste da srce mora, pored ljubavi prema Allahu tabaraka wa ta'ala, da ima dvije osobine. A to je strah i nada. I da nikada ne zna šta će kod njega da prevagne. Znači, čovjek kao što se nada, isto toliko treba da strahuje od Allaha, od Allahove tabaraka wa ta'ala kazni. Jer, draga braći, cijene sestre, ono što je najveća misterija, dunjalučka, ljudi kažu ovo dunjalučko čudo, sedam dunjalučkih čuda, najveće je čudo što od nas niko ne zna šta mu je od dijela primljeno, a šta nije. Namaz koji klanjamo, post koji postimo, jer zna od nas neko je li mu to primljeno ili nije primljeno. Grijeh koji smo učinili, da li znamo da nam je to oprošteno ili nam to nije oprošteno? Nikada ne znamo. Nićemo ikada znati se dok ne sretnemo Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato ću vam spomenuti jednu predaju koja je zabilježio ibn Abi Šejbe u svom Musannefu, da je Ebu Musa el-Eš'ari, poznati ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, na samrti rekao svojim sinovima udhkuru sahiba ragifi. Da je na smrtnoj postelji rekao svojim sinovima sjećajte se vlasnika hljeba. Znači, inače je bio običaj da veliki i učeni ljudi da na smrtnim posteljima ostave vasijet, oporuku. Pa je oporuka poznatog ashaba Ebu Musa el-Eš'arija svojim sinovima bila da se sjete vlasnika hljeba. Pa su mu njegovi sinovi rekli, a ko je to vlasnik hljeba? Pa im je Ebu Musa ispričao i rekao da je u prijašnjim narodima bio čovjek koji je bio pobožnjak. I kaže, imao svoju bogomolju, gdje je samo činio ibadet Allahu tabaraka wa ta'ala i nikada ne bi dolazio među ljude i miješao se među ljude, osim jednom sedmično ili mjesečno. Znači, sišao bi da kupi svoje potrebe, što potrebšne, i odmah bi se vraćao u svoju bogomolju. Znači, to je bilo među poslanicima prije nas. I kaže, tako je bio u ibadetu 70 godina. I kaže, jedan put kada je sišao da kupi nešto, kaže, šeitan ga prevari i svidi mu se jedna žena i u nju se zaljubi. I malo pomalo, počini blud sa tom ženom. I ostane 7 dana ili 7 noći u grijehu sa tom ženom. I kaže, onda se pokaje. I kaže, toliko se pokajao Allahu tabaraka wa ta'ala, kaže da kada bi išao, ne bi izdržao da učini jedan korak, a da ne bi pao Allahu tabaraka wa ta'ala na seđdu. I kaže, tako kada je otišao i napustio to, kaže, ostao je bez ičega. I kaže, bio je gladan i bos i žedan. I kaže, naiđe na jednu skupinu siromaha, kojih je bilo 12. I kaže, stane sa njima. A kaže, bio je čovjek koji je dolazio i svaku noć im dijelio 12 hljebova. I kada je taj čovjek došao i dao im 12 hljebova, ovaj pobožnjak ili ovaj pokajnik je uzeo jedan hljeb. Što znači da jedan od onih 12 je ostao bez hljeba. I ovaj koji je ostao bez hljeba kaže ovome koji mi je donosio hljeb, kaže, gdje je moj hljeb? Kaže, ja sam dao 12 hljebova. I kaže, ti lažeš i tako mi Allaha neće ti dati hljeb večeras. I večeras ćeš ostati bez hljeba. Ovaj pokajnik kada je čuo, došao je tom čovjeku i rekao je, evo ti hljeb, ovaj hljeb tebi pripada. I kažu da je to tu noć ovaj čovjek umro. I kažu da je došao pred Allaha tabaraka wa ta'ala i da je Allah tabaraka wa ta'ala naredio da se njegova djela vagaju. Pa i kaže, je stavljeno 70 godina ibadeta. Nije to ono samo ibadet, čovjek ima samo 5 vakata, vam tamo je Allah emanet, ne. Nego 70 godina potpuni u pokornosti Allahu tabaraka wa ta'ala.
Kaže, s druge strane se stavi 7 dana ili noći tog grijeha. I kaže, prevagne ti 7 noći tog grijeha. Nad 70 godina ibadeta. Pa onda se naredi da se stavi na jedan ta svage, onaj 7, oni 7 noći grijeha i onaj jedan hljeb kojeg je udjelio. Pa se kaže, stavi i ono što prevagne bude onaj hljeb. Ebu Musa el-Eš'ari ne bi na smrtnoj postelji svojim sinovima ovu priču ostavljao kao oporuku da nema puno mudrosti. Ili da kažem drugim riječima da nije životna mudrost. A to je šta? Mi nikad ne znamo šta će nam prevagnuti. Možda bi dosta nas kad bi pogledalo i reklo 70 godina ibadeta, vamo samo 7 noći grijeha, kaže prevagnut će ti 70 godina ibadeta. Ne. Allah tabaraka wa ta'ala je taj koji odlučuje. Pa možda neki grijeh kojeg smo i zaboravili, možda poništi sva naša dobra djela. To može da se desi. Ima li grijeha koji brišu dobra djela? Naravno da postoji. Zar nemaju grijesi za koje Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao, kaže, taj grijeh jede, pazite, jede dobra djela. Kaže, kao što vatra uništava drva. Međutim, s druge strane, opet neko malo dobro djelo, znači može da bude uzrok da naši grijesi budu oprašteni. I zato mi nikada ne znamo. I zato se čovjek vraća na to da se uvijek strahuje hoće li mu biti primljeno, hoće li mu biti oprašteno. A s druge strane, Allahovi robovi, da se nadamo da ćemo Allaha tabaraka wa ta'ala sresti, a da će nam biti oprašteno. I zato, ako budemo, kao što smo rekli, putovali ka Allahu tabaraka wa ta'ala onako kako nam je to propisano, onda se nadati da će naše nade i naše dove i naše želje biti ispunjene. Međutim, moramo putovati onako kako je došlo u Kur'anu i kako je došlo u sunnetu Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam. I ono sa čim ću večera završiti ovo druženje su riječi Hasana al-Basrija, tog poznatog učenjaka i pobožnjaka koji je rekao jebne Adam, o sine Adamov, innama enta ejam. Kaže, o sine Adamov, o čovječe, ti si samo dani. Kullama zahaba, jevmun zahaba ba'duk. Svaki dan kada prođe jedan dan, prošao je jedan dio tebe. Allah tabaraka wa ta'ala molim da nam se smiluje i molim ga da nam oprosti i molim ga subhanahu wa ta'ala njegovim lijepim imenima i njegovim svojstvima da nas okupi u džennetu kao što nas je večeras okupio ovdje. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله الله يا رب.